Zahvalnost ministru Đokiću na današnjem angažmanu. U skladu sa dogovorom koji smo imali sa predsjednikom Republike Ušekovićima, ministar Đokić kao šef koordinacionog tima za izgradnju magistralnog gasovoda i gasifikaciju istočnog dijela Republike Srpske je zakazao današnji sastanak. To je prvi sastanak u nizu gdje smo definisali sve potrebne korake za dalje aktivnosti i da se držimo onoga roka gdje smo rekli da u prvoj nedelji juna počinjemo sa izgradnjom magistralnog gasovoda. Zadnji magistralni gasovod u Bosni i Hercegovini izgrađen 1979. godine. Tadašnja bivša Jugoslavija ga je gradila tako što je uzela kredit od Svjetske banke. Današnja vlada Republike Srpske gradi 50 km magistralnog gasovoda iz vlastitih sredstava iz budžeta Republike Srpske, iz kapitalnih investicija Ministarstva financija. To dokazuje zaista jednu ozbiljnost, jednu odlučnost vlade Republike Srpske da ulaže u istok Republike, jer ovo je najveća investicija trenutno na istoku Republike Srpske ove godine. Zahvalnost cijeloj vladi, naročito našem resornom ministru, bez njega i njegovog zalaganja ne bi sve ovo mogli da uradimo, ministarki financija, premijeru, predsjedniku Republike i držimo se onog roka u prvoj nedelji juna, krećemo sa radom. Danas smo razmotrili dosadašnje aktivnosti koje smo proveli od sastanka koga smo imali u Šekovićima sa predsjednikom Republike. Analizirali smo tok tih aktivnosti, konstatovali da su sve aktivnosti koje smo planirali proveli u okviru dogovora i plana. Naravno da smo imali u ovom periodu više i neradnih dana, ali su ipak svi učesnici učinili napor da provedu aktivnosti u okviru svoje nadležnosti. To govori o tome da radimo krajnje ozbiljno, odgovorno, profesionalno ovaj dio posla. Želim također naglasiti da je za institucije vlasti Republike Srpske i za Republiku Srpsku od posebnog značaja izgradnja ovog magistralnog gasovoda. To je, kao što već reče i gospodin Elek, prvi takav projekat u Republici Srpskoj nakon više od 40 godina i posebno mi je drago da ga realizujemo u istočnom dijelu Republike Srpske, koja je objektivno nešto manje razvijena u odnosu na zapadno područje, jer je i manje naseljeno područje Republike Srpske, ali je jako važno da će ovaj magistralni gasovod i inače gasifikacija ovog dijela Republike Srpske postaknuti u budućnosti i dovesti nas u poziciju stvaranja novih dimenzija privrednog rasta i razvoja i poboljšanja opštih prilika za život u istočnom dijelu Republike Srpske. Za vladu Republike Srpske, za ovo Ministarstvo energetike i rudarstva gdje sam ja, je jako bitno da ovaj projekat ide svojim tokom. Mi ćemo u narednih 15 dana imati dodatne aktivnosti koje smo danas dogovorili operativnog karaktera u kome će učestvovati svi organi i predstavnici institucija koji su danas bili na ovom sastanku. Tu je niz operativnih poslova da bi se stvorili uslovi da već do prve nedelje juna imamo stvorene sve pretpostavke da možemo zvanično otvoriti radove, što znači da će biti stvoreni uslovi da se izda građevinska dozvola za početak radova. Procijenili smo danas da su rokovi za sve aktivnosti svih organa dosta kratki, ali istovremeno jako je važno da su svi spremni da rade svoj dio posla, da daju doprinos da ovaj projekat uspješno krene. Vrlo je važna i ova činjenica koju molim da imamo svi u vidu, a to je da pored svih nastojanja da se ospori Republika Srpska, da se umanji vrijednost svih onih poslova koje mi provodimo, da se kompromituje Republika Srpska u svojim poslovima koje provodimo i aktivnostima, mi, evo, kao što vidite, nastavljamo dalje normalno da radimo, da razvijamo Republiku Srpsku, da jedan ovako važan projekat izgradnja gasovoda, koji je kapitalni projekat za Republiku Srpsku, finansiramo iz vlastitih sredstava Republike Srpske, dakle putem budžeta Republike Srpske. A to govori da je Republika Srpska stabilna, da je ekonomsko-finansijski u stanju da može da nosi jedan ovakav projekat. I nije ovo jedini projekat koga direktno podržava vlada Republike Srpske, nego je to jedan u nizu projekata koje vlada podržava, ali ovo je svakako kapitalni projekat posebnog značaja, jer on ima regionalnu dimenziju za Republiku Srpsku i zato želimo da naglašavamo tu njegovu važnost i karakteristiku toga projekta. Meni je jako drago da je i gospodin Elek kao direktor preduzeća Sarajevo Gas
od samog dolaska na čelo preduzeća, pokazao tu inventivnost koja je jako važna i pokretač je brojnih inicijativa u okviru napređenja gasne aktivnosti u ovom istočnom dijelu Republike Srpske, a posebno u dijelu poslova za koje je zaduženo preduzeće Sarajevo gas. Mi naravno imamo određene projekcije i za dalje aktivnosti u smislu gasifikacije Republike Srpske, posebno izgradnje magistralnog gasovoda na potezu od Bijeljine do Novog Grada. Kao što znate, to je isto tako poseban i kapitalni projekat Republike Srpske za koji treba stvoriti preduslove da uopšte počne da se radi. Jedan od tih preduslova jeste i utvrđivanje interkonekcije ili odobravanje interkonekcije na potezu između Srbije i Republike Srpske i očekujemo da će se i to desiti u nekoj skoroj budućnosti, kao što je već i planirano i ranije najavljeno. I mi tražimo, dakle, insistiramo na tome da odobravanje južne interkonekcije, to je ovaj famozni gasovod o kome govore u Federaciji BiH, da ta interkonekcija bude istovremeno odobrena zajedno sa interkonekcijom ovog magistralnog gasovoda za Republiku Srpsku, koga sam pomenuo, dakle Srbija i Republika Srpska. I mi ćemo na tom insistirati. Nema južne interkonekcije bez istočne interkonekcije, dakle, to svi treba da znaju i ne treba od toga praviti problem, nego samo treba na tome raditi, usaglasiti aktivnosti i provesti ih na takav način. Još jednom, zahvalnost vama medijima koji ovo pratite. Jako je bitno da prenesemo ovu javnost našim građanima, da shvate da Republika Srpska živi normalan život, da pored niza političkih tenzija koje neki stvaraju vještački, konstruišući na svoj način i sebi znanih razloga, pitanja koja nisu problemska pretvaraju probleme, mi nastavljamo da radimo kao institucije i preduzeća ono što je nama u nadležnosti i po meni radimo to uspješno.